Ni posljednji sukobi sa policijom, hapšenja, novčane i zatvorske kazne koje su dobili nisu bili dovoljni mještanjima Beransela da odustanu od borbe za čist vazduh. Odlukom zbora građana, kamionima Beranskog komunalnog preduzeća jutro ponovo nije dozvoljeno odlaganje otpada na smetlištu Vasove vode, čime je počela deveta blokada sporne deponije. Mi smo izašli sa njime i razgovarali kao ljudi i rekli smo im da više Mi ne odlučujemo o tome, odlučuju građani. Ako ćete da, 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 da razgovarate, onda da pozovimo građane da dođu, pa sa njima razgovarajte, jer savjet više ne postoji. Prethodna blokada trajala je šest mjeseci. Tokom nje došlo je da je epidemija u Beranama, tokom koje se ljekarima zbog stomošnih tegoba javilo 1600 građana. Iako je najvjerovatniji uzrok epidemije zagađena voda, nadležni su uperili prstom na mještane Beransela, pa je uz asistenciju policije nedavno probijena blokada. Osim na prvog čovjeka opštine, mještani su ogorčeni i na ministra zdravlja Miodraga Radunovića. Umjesto da nas pomože, doktor dao zakljetvu Hipokratovu, da brani, da štiti građane od, od, od zaraze i od zaraznih bolesti i svega. On je čak poslao, pokupio iz svih gradova Crne Gore, ovo ovaj, je njegovo je bilo ono što je onu, onu oružanu silu, na liku po svom ratnom opremu poslao nama ođe. Za dvije sedmice od proboja blokade, komunalci su očistili grad, osmeća, a odluka mještana o novoj blokadi za njih je, kako kažu, iznenađujuća. Sada treba da odredimo lokaciju na kojoj ćemo odložiti ovaj otpad kako bismo preduzeli sve moguće mjere da se ne desi i da se brzo grad zadrpa smećem. Uh, uputili smo dopis komunalnoj policiji i opštini Berane, to je s predsjedniku, uh, u formi obavještenja o novo nastaloj blokadi. Komunalna policija je već sačinila zapisnike, a od opštine Berane očekujemo odgovor uh, uh, gdje da odlažemo otpad dok se problem ponovo ne bude riješio. Predstavnici mjesne zajednice Beranselo će sutra od osnovnog suda u Beranama tražiti donošenje privremene mjere zabrane odlaganja otpada, što bi značilo i rok od 30 dana da se pred tim sudom pokrene spor koji bi za cilj imao potpuno obustavljanje odlaganja smeća na lokaciji Vasove vode.